Predstavnici oštećenih klijenata koji su digli kredite u švajcarskim francima pokucali su danas na ova vrata. Sa ministrom financija Raškom Konjevićem razgovarali su o prijedlogu izmjena zakona o konverziji kredita u francima u eure koji je Skupštini podnijela grupa poslanika početkom avgusta. Današnji sastanak je bio jako konstruktivan, jako korektan i mislim da to ide u dobrom pravcu. U suštini tu nema nekih nejasnoća. Možda imaju neke dileme oko, možda dvije, tri dileme. Da nejasnoća ipak ima, smatra Savjet Centralne banke Crne Gore, koji se na jučerašnjoj sjednici usprotivio izmjenama zakona. Predložena rješenja sadrže niz nejasnoća i kontradiktornosti koje bi u slučaju usvajanja onemogućile njihovu adekvatnu primjenu i dodatno izazvale niz dilema i teškoće prilikom primjene u praksi. Senić sa druge strane vjeruje da će eventualne nejasnoće biti riješene već početkom naredne sedmice. Upravo sam dobio sad informaciju iz Ministarstva financija da imamo sastanak u Centralnoj banci u ponedjeljak u 1 sat. Iz Ministarstva financija nakon današnjeg sastanka saopšteno je da bi taj resor, Centralna banka i klijenti nekadašnje Hypo Alpe Adria banke koji imaju kredite u francima trebalo da nastave dijalog kako bi se pronašlo optimalno zakonsko rješenje prihvatljivo za obje strane, a koje će uvažiti princip pravednosti. Ja očekujem usvajanje ovog zakona 30. augusta na vanrednom zasjedanju parlamenta. Očekujem da se zakon oputa usvoji bez ikakvih problema. Kako sada stvari stoje, zakon će biti usvojen 30. avgusta jer izmjene podržava većina poslanika. Ipak, pitanje je koju će formu prihvatiti. Prijedlog poslanika na čelu sa Nebojšom Medojevićem iz Demokratskog fronta ili zahtjeve Centralne banke koje podržava DPS. Savjet Centralne banke je juče predložio nekoliko amandmana na zakon. No, oštećeni klijenti ponavljaju da je krajnji cilj da on važi za sve. Postoji pravni stav Vrhovnog suda Crne Gore da se zakon odnosi na sve. Mi smo za ovaj zakon, da svi budu u istoj poziciji sa fiksnom kamatnom stopom 8,2. Mislimo da je to jako dobar profit za banku, banka ostaje bez ekstra profita, a ljudi, da kažemo, počinju da vraćaju normalno svoje obaveze i da vrate svaki cent banci. Bivšu Hypo Alpe Adriju, a sadašnju Addiko banku, tužilo je oko 300 klijenata koji su podigli kredite u francima.